Organizacija Novo kulturno naselje priprema leksikon umetnika i stvaralaca Novog naselja koji se bavi umetničkom scenom ovog dela grada od njegovog nastanka do danas. Ova publikacija treba da objedini preko 250 imena stvaralaca i aktera na umetničkoj sceni. Ovim povodom nedavno je organizovan događaj kako bi se prikupila sredstva za leksikon koji treba da bude predstavljen u septembru u okviru manifestacije Dobrodošli na naselje. Mi smo u sklopu ovog projekta i pokrenuli kampanju Prijavi komšu umetnika, gde pozivamo sugrađane da doprinesu sačinjavanju leksikona tako što će nam poslati imena i biografiju umetnika ili nam skrenuti pažnju na komšu umetnika, nakon čega ćemo mi skupiti ostale neophodne informacije. Mi smo sada u crowdfunding kampanji za prikupljanje sredstava za štampu te publikacije. Prikupili smo preko 200.000 od neophodnih 450, tako da pozivam sve da podrže ovaj projekat, da doniraju leksikonu i da dele vest o njemu. Uoči ovog događaja koji će se održati u septembru, Novo kulturno naselje pripremilo je bogat program tokom avgusta. Sledi nam kraj meseca 21.114 Film Fest. Mi smo uveliko u pripremama, on se održava od 29. avgusta do 1. septembra i ono što građani mogu da očekuju jeste naravno širok spektar filmskih selekcija, dakle od animirane, kratkometražne, internacionalne, takmičarska selekcija Zlatni džep, kao i naravno prateći program koji je namenjen ne samo publici, nego i autorima. A od 27. do 29. septembra nas očekuje Dobrodošli na naselje. Jedna od glavnih inicijative ove organizacije koja je sa radom krenula 2014. godine je ideja da ovaj deo grada treba da dobije svoj kulturni centar, čija je izgradnja nedavno počela. Smatramo da je ova inicijativa vrlo važna za lokalnu zajednicu zato što je Novo naselje takvo da u njemu se nalazi sve što je potrebno savremenom čoveku, iako je građeno pre 50 godina, i upravo ono što mu fali jeste taj kulturni centar. Tako da mnogo se nadamo da će taj kulturni centar i dodatno obogatiti Novo naselje i da će sarađivati sa drugim institucijama u Novom Sadu. Tokom 10 godina rada, Novo kulturno naselje realizovalo je niz uspešnih projekata, manifestacija, radionica, filmova, performansa, festivala, te rezidencijalnih boravaka umetnika iz brojnih evropskih zemalja.